Čudno je to, narode moj, koliko ima istina o ratu u Bosni i Hercegovini. I nevjerovatno je, narode moj, da svako misli da je baš njegova istina tačna, da baš njegova istina ima tačan početak, zaplet i kraj. Svoju istinu o ratu u Bosni i Hercegovini imaju vozači tramvaja, sportisti, glumci, doktori i medicinske sestre imaju svoju istinu o ratu u Bosni i Hercegovini. A samo su dvije prave istine o ratu u Bosni i Hercegovini i obje se kopaju. Prva se zove rov, a druga mezar. Samo su dvije prave istine o ratu u Bosni i Hercegovini. Rov i mezar. Narode moj, svaki Bošnjak i Bošnjakinja ujutru kad ustanu treba da kažu Sabah hajrla insanu, a insan bolan nije lahko biti, pogotovo danas i pogotovo u Bosni. Svaki Bošnjak i Bošnjakinja ujutru kad ustanu trebaju da stanu pred ogledalo i da pitaju ogledala jel vole Bosnu sebi ili sebe u Bosni. Sve je više ljudi koji vole sebe u Bosni. Nažalost, do te pojedinačne i kolektivne svijesti podignimo na najviše mjesto u kući Kur'an časni, Hazimušan. Do tog dana mi Bošnjaci bit ćemo ništa. Bit ćemo plastelin iz pernice nekog osnovca. A znamo dobro svi šta se radi sa plastelinom. Svaki dan od njega možeš napraviti nešto drugo. Jel konja, jel tamburu. Dosta nam je više viceva o Hasi i Husi. Dosta nam je te neprijateljske podvale kako su najbolji ljudi koji se šale na svoj račun. I kako Bošnjak valja svima, samo ne valja sebi. Inšallah, inšallah. Od sada će Bošnjaci valjati prvo sebi, pa tek onda drugima. Mi smo narod koji stotinu godina hoda po vodi i nikada nam obala nije bila bliža. Generacije Bošnjaka propadalo je kroz tu vodu. Ginula je bošnjačka mladost po gnjestarskim močvarama, po Krimu, po Aleksandriji, po Galici. Šta smo mi kao narod za to dobili? Ginuo je Bošnjak asker za cara Franju Josipa, za turske sultane, za Josipa Broza Tita. Šta smo mi za to dobili? Šta? Dobili smo. Dobili smo u tabutu za redom Huseina Bega Kapetana, Mehmeda Spahu, Džemala Bjedića, Mustafu Busulajđiđa i nedužne godine rata rahmetli prvog predsjednika Alije Izetbegovića. Prvi put kad Bošnjak asker gine za svoju zemlju, a ne za nečiju tuđu, kad gine za svoju jerbosmu i deku pod njom, kad gubi dijelove tijela za svoju zemlju, a ne za nečiju tuđu, kad gine za miris anduza u kući rahmetli matere, kad gine za svoju jerbosmu i deku pod njom. Nekima smeta tekbir, smeta im selam alejk, ko da mi tobe jarebi psujemo kad kažemo tekbir i selam alejk. Smeta im što je momak nas od 19 godina branio sa musafom u desnom džepu, a četvrt hljeba i sarajevskom drinom u drugom. Ali neka, nekim smeta. Neprijatelji Bosne i Hercegovine i Bošnjaka, upamtite dobro. Naše majke i kćerke porodile su i porodit će još Mešića, Hujdura, Isovića, Nanića, Halilovića, Muderisa, Izetbegovića, Huseinovića, Ređića. Narode moj, ova zemlja Bosna i Hercegovina okupana je krvlju. Nemojte da je prljamo. Rođeni smo tamo
gdje Ljiljani rastu, Allah Đelešanhu odredio da se u zemlji Bosni i Hercegovini dese dvije istine. Jedan prvi put i jedan zadnji put. Prvi put zemlja Bosna i Hercegovina imala je svoju armiju, a zadnji put svoje izdajnike. Ako Bog da, imat ćemo slobodu. A zahvaljujući vama koji ste danas ovdje, zahvaljujući ovim ljudima, kombatantima, zahvaljujući svim patriotima Bosne i Hercegovine, vi ste dokaz da je Bosna i Hercegovina opstala kao integralna, cjelovita i nedjeljiva sredina. Kogod s Bosnom misli nešto drugačije uraditi, imat će ponovo ove zastave. Živi naša jedna jedina domovina Bosna i Hercegovina. Hvala vam od srca.